Na vakcinalnom punktu u Staroj Pazovi danas je počela revakcinacija stanovništva drugom dozom kineske Sinopharm vakcine. Oko 140 sugrađana danas će biti revakcinisano. Prvi su revakcinu primili štićenici Doma za stara lica Zlatna Nega u Novim Banovcima još protekle nedelje. Na punktu za vakcinaciju pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj danas smo zatekli najstarije sugrađane koji su o terminu revakcinacije obavešteni preko elektronske uprave, pozivom ili SMS porukom. Šta ovdje očekuje, otkud ja znam, šta bude, bude. Koji ste vi vakcinu primili? Kinesku. Nije mi ništa bilo. Niste imali nikakve tegoba? Ma nikakve promjene nisam imala. Snajama prijavila to. Kako ste se osjećali posle vakcine? Dobro, ništa, nekakve probleme. Ne. Sve vakcine su pozitivne, pa normalno da će biti bolje nego što je bilo. Trenutno je na teritoriji Stare Pazove registrovano 15 novozaraženih osoba COVID-19, dok je broj aktivnih slučajeva 161, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. U COVID ambulanti u Staroj Pazovi broj pregleda stagnira i već nekoliko dana iznosi oko 100, dok je broj novozaraženih na dnevnom nivou između 10 do 15 osoba. Građani će i u narednim danima dolaziti na revakcinu isključivo po pozivu, naglašavaju iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj.